Ovogodišnja Noć muzeja održava se 13. put za redom 21. maja u skladu sa datumom koji je odredila Evropska noć muzeja sa sedištem u Parizu. Posetioci očekuju oko 250 različitih dešavanja širom Srbije. Tradicionalno u Novim Banovcima i ove godine je pripremljen bogat program. Mi smo u delu Smeh odlučili da pokažemo najstarijeg talentovanog i najmlađeg talentovanog stanovnika naše opštine. Znači, malo smo se proširili ne samo iz Banovaca. Najmlađi učesnik je Jovan Bogovac, najmlađi karikaturista verovatno u Srbiji, a iz Nove Pazove je. On će imati svoju drugu samostalnu izložbu, prvu van Nove Pazove. I on će te večeri i slikati, odnosno crtati svoje karikature neke, zavisi kakva mu je inspiracija. U delu godišnjice odlučili smo se za Nikolu Teslu. Nikola Tesla ove godine se obeležava 160 godina njegovog rođenja i ujedno škola u Novim Banovcima nosi naziv Nikola Tesla. Tako da smo rešili da malo lokalno iskoristimo snage. Dobili smo izuzetnu pomoć muzeja Nikola Tesla u nekom propagandnom materijalu, u posterima, u znanju u krajnjem slučaju i ekskluzivno prvi put van muzeja prikazuje se film o Nikoli Tesli koje je vlasništvo muzeja i mi smo ga dobili te večeri da ga koristimo tako da će posetioci moći da vide njegov put, izume, sve ono što se pokazuje u muzeju Nikola Tesla. Tokom večeri u Domu kulture u Novim Banovcima biće izloženi radovi učenika osnovne škole Nikola Tesla iz Novih Banovaca i osnovne škole Slobodan Savković iz Starih Banovaca u okviru izložbe Nikola Tesla očima učenika. Kao i prošlih, tako se i ove godine očekuje veliki broj posetilaca, a manifestacija će trajati od 5 popodne do ponoći.